Poštovani gledalci, gledate Župsku hroniku. Povodom odluke o raspisanim parlamentarnim izborima za izbor narodnih poslanika u Narodnoj skupštini zakazanih za 26. april 2020. godine, opštinska uprava opštine Aleksandrovac izlaže na uvid deo jedinstvenog biračkog spiska za područje opštine Aleksandrovac. Deo jedinstvenog biračkog spiska za teritoriju opštine Aleksandrovac izložen je u sedištu opštinske uprave Aleksandrovac, ulica Jaše Petrovića broj 26, drugi sprat, kancelarija broj 14. Uvid u deo jedinstvenog biračkog spiska vrši se putem računarske opreme unošenjem jedinstvenog matičnog broja građana u cilju provere da li je građanin upisan u birački spisak i da li su upisani podaci tačni. Zahteve za promene u delu jedinstvenog biračkog spiska građani sa prebivalištem, odnosno interno raseljena lica sa boravištem na teritoriji opštine Aleksandrovac, mogu podneti opštinskoj upravi opštine Aleksandrovac svakog radnog dana od 7 do 20 časova, a subotom i nedeljom od 9 do 17 časova, najkasnije do dana zaključenja jedinstvenog biračkog spiska 10. aprila 2020. godine do 24 časa. Od proglašenja izborne liste pravo na uvid i podnošenje zahteva za promene u biračkom spisku ima i podnosilac izborne liste ili lice koje on ovlasti, po istom postupku po kome to pravo imaju i građani. Uz zahteve se prilažu ovlašćenja i potrebni dokazi. Nakon donošenja odluke o raspisivanju izbora u birački spisak, pravo upisa imaju i maloletna lica koja biračko pravo stiču zaključno sa 26. aprilom 2020. godine, to jest na dan održavanja izbora. Uvid u jedinstveni birački spisak može se izvršiti i elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave www.mduls.gov.rs/registri/jedinstveni-birački-spisak unošenjem podataka o jedinstvenom matičnom broju građana. Kontakt telefon 037-3554-556. Na celoj teritoriji Aleksandrovačke opštine u toku su radovi na izgradnji lokalnih putnih pravaca. Ekipe preduzeća za puteve rade na nekoliko putnih deonica. U unapređenje putne infrastrukture ulažu se značajna sredstva, a radovi se izvode na deonicama lokalnih puteva u 5 sela. Cilj lokalne samouprave je da asfaltira puteve do svake kuće u Župi. U toku su pripremni radovi i otvoreno je 12 gradilišta u mesnim zajednicama donjeg dela Župe. Vitkovu dve deonice, Mrmošu, Zaseoci Živkovići, Danilovići, Blački potok, ka igralištu i prema groblju i u Lačisledu Zaseoci Miletići, levo i desno, Milovanovići, Novakovići i Veličkovići. Protekle nedelje beležimo radove u mesnoj zajednici Stubal, prema groblju i Bobotu. Udruženje pčelara opštine Aleksandrovac spada u jedno od najaktivnijih u Srbiji i to je udruženje za primer. Osim što su vredni, pre održavanja redovne skupštine udruženja pokazali su i svoju humanu stranu. Članovi udruženja pčelara Župa posetili su društvo za MNRO opštine Aleksandrovac i ovom prilikom poklonili 20 kg meda. Reč je o humanitarnoj akciji koja se organizuje godinama unazad, tako da je već postala tradicionalna. Uspeli smo, mada je bila prošla godina jako teška za pčelara, pčelare mnogi nisu uopšte sakupljali med, a neki u minimalnim količinama, ali pored toga bilo je ljudi sa visokom humanitarnom svešću unutar udruženja koji su darivali koliko su mogli tegu dve i uspeli smo da sakupimo za ovu ustanovu 20 kg meda koji se nadamo se da će deca uživati u ovom slatkom proizvodu koji je najprirodniji uopšte. Predsjednik udruženja Zoran Džamić rekao je da je prethodna godina bila dosta teška za pčele i pčelare, podsjetivši ovom prilikom i na brojne aktivnosti koje su sprovedene u prošloj godini. Istim tempom radit će se i u ovoj godini, a raduje činjenica da se broj članova udruženja pčelara Župa povećao i sada ih je u opštini Aleksandrovac 90. Ja sam na čelu pčelarskog udruženja godinu dana, već prošlo je godinu dana, imali smo raznovrsne aktivnosti, najveći akcenat smo stavili na edukaciju pčelara i samim tim smo imali i povećavanje broja pčelara u udruženju, u opštini i povećano je značajno broj pčelinjih društava po pčelaru.
Uspeli smo da prošle godine organizujemo 8 pčelarskih predavanja, što je daleko više nego što je bilo to u prethodnim godinama. I zahvaljujući pre svega donaciju opštine koja nam je finansirala za 5 predavanja od 8 predavanja koje smo organizovali, 5 predavanja nam je finansirala opština i ovom prilikom im se neizmerno zahvaljujem. Mi smo neprofitna organizacija, imali smo dosta aktivnosti, ali u skladu sa mogućnostima. Naša članarina je 800 dinara, mi imamo u udruženju duži broj godina od 70 do 90 članova. Ove godine smo dostigli gornji prag broja članova 90. Već imamo najave da ćemo u narednom periodu imati veći broj članova na opšte zadovoljstvo. Ja mislim zadovoljstvo pre svega nas koji rukovodimo ovim udruženjem, ali nadam se i na zadovoljstvo svih pčelara. Zoja Ivanović, sekretar društva za MNRO, zahvalila se na humanitarnoj akciji i medu koju su ovom prilikom poklonili članovi udruženja. Ovo je već tradicionalna aktivnost udruženja pčelara koji nas otprilike svake godine posete, obiđu, donesu donaciju našem udruženju i svakako je prilika da se naši korisnici podsete ko nam daje med, kako uopšte se stvara taj med, koje vrste meda imamo i naravno zašto je med zdrav, jako jedna od najzdravijih namirnica, zašto treba da se konzumira i naravno u kojim količinama. Mi smo naravno zahvalni udruženju pčelara baš zbog toga što je to preraslo u jednu tradiciju i što nas ni jedne godine nisu do sad, otkako su krenuli, nisu zaboravili. Nakon toga u amfiteatru Srednje škole Sveti Trifun sa domom učenika održana je godišnja skupština udruženja pčelara Župa. Delegati su usvojili izveštaj o radu i financijski izveštaj za 2019. godinu koji je podneo predsjednik udruženja pčelara Zoran Džamić, kao i program rada i financijski plan za ovu kalendarsku godinu. Gost godišnje skupštine, Milan Mitrović, licencirani predavač iz Kruševca, održao je predavanje na temu planska zamena matica i zimska zamena zimskih pčela i sa prisutnim pčelarima podelio deo svog bogatog iskustva. Aleksandrovačko-lovačko udruženje Župa ima bogatu i dugu tradiciju, poznati su po dobrom gazdovanju kao i ciljanim ulaganjem u lovište i tako postižu vidljive i dobre rezultate. Nastavljajući unošenje divljači u svoje lovište, nedavno su pustili određeni broj mladih divljih svinja. Inače, naseljavanje divljači bio je ostao jedan od osnovnih zadataka. Domaćinsko gazdovanje lovištem i odnos prema divljači je preduslov za lovačke uspehe i ključni je segment razvoja, kaže Dragan Pajić, upravnik lovišta Lovačkog udruženja Župa, govoreći o ranijim i sadašnjim aktivnostima, kao i budućim planovima udruženja. Lovačko udruženje Župa u skladu sa svojim aktivnostima, odnosno godišnjim planom gazdovanja o naseljavanju divljači, danas je u lovište Župa na dve lokacije ispustila 10 jedinki divljih svinja. Jedna lokacija je mesto zvano Rekovci, atar sela Trnavci, i drugo mesto je Gornja Velika Vrmica. Podsjetit ću lovce da i građane da je lovačko udruženje u proteklom periodu ispustilo u lovište 2250 fazana, 50 divljih zečeva i sva ta divljač iz našeg reprocentra koji se nalazi u Tulešu. Ovim putem zamoljavam lovce i vlasnike pasa da svoje ljubimce drže u vezi, odnosno boksovima, kako ne bi uznemiravali ispuštenu divljač u lovište. Dalje aktivnosti u lovištu Župa jesu prebrojavanje divljači, znači prolično prebrojavanje divljači, odnosno ustanovljavanje brojnog stanja divljači u lovištu, na osnovu čega se pravi godišnji plan gazdovanja, koji će obuhvatiti sve gazdinske mere predviđene u lovnoj 2020-2021. godini. A to su unos divljači u lovištu, izgradnja lovno-tehničkih i lovno-uzgojnih objekata, mislim na visoke čeke, tople čeke, na hranilišta, solišta. Sve ove aktivnosti su u cilju postizanja ekonomskog kapaciteta lovišta Župa.
Krajem prošle godine predškolska ustanova Naša radost pridružila se međunarodnom programu Eko škole, koji ima za cilj da se razvija svest dece u sferi ekološkog razmišljanja i dela kako bi postali glavna pokretačka snaga održivog društva. U ovaj program uključeno je preko 11 miliona dece iz 60 zemalja sveta. Inače, ekologija ima vrlo važno mesto u aktivnostima u vrtiću. U saradnji sa predstavnicima Srbija šume, inženjerima šumarstva Milanom Milosavljevićem i Nikolom Jovanovićem, organizovana je radionica tokom koje su se deca upoznala sa vrstama drveća koje raste u dvorištu i vrtića i pri tome bili veoma aktivni u radu. Dogovoreni su ponovni susreti tokom kojih će uočavati karakteristike pojedinih drveća, ali i dobiti mogućnost da u dvorištu posade nove biljke o kojima će se brinuti sama deca. Kroz praktične primjere i aktivnosti deca uče da vole, razumeju, poštuju i čuvaju prirodu, istakla je ovom prilikom vaspitačica Olga Milićević. Ekologija zauzima veoma važno mesto u aktivnostima koje se sprovode ovde u vrtiću. Od najranijih dana mi kroz praktične aktivnosti, kroz igru, glumu, likovne muzičke aktivnosti radimo na upoznavanju dece sa prirodom i na razvijanju svesti o značaju prirode za sve nas. Evo, vi ste danas mogli da vidite jednu radionicu koju smo organizovali zajedno sa predstavnicima šumske sekcije, odnosno Srbija šume, a sve je to organizovano u okviru programa Eko škole. Naš vrtić se u taj program priključio krajem 2019. godine zajedno sa ostalim obrazovnim ustanovama iz našeg grada. U okviru tog međunarodnog programa u koji je trenutno uključeno preko 11 miliona dece iz 60 zemalja sveta, postoje razni projekti. Jedan od tih projekata jeste Veliki lov na biljke i ova radionica naša današnja bila je posvećena baš tim aktivnostima. Znači, cilj je da se deca upoznaju sa biljnim i životinskim svetom iz neposrednog okruženja, kako bi naravno razvili tu ekološku svest, svest o potrebi očuvanja biljnih vrsta kojima smo okruženi. Zato smo zvali predstavnike šumske sekcije da dođu i da nam pomognu u tom nekom mapiranju našeg dvorišta. Znali smo imena nekog drveća, ali ne svog drveća, a i evo danas smo imali prilike da čujemo i neke jako zanimljive priče o raznim vrstama drveća, da saznamo zašto je drveće važno i da se dogovorimo za organizaciju nekih budućih aktivnosti, a između ostalih to jeste sadnja nekog novog drveća ovde u našem dvorištu. Videli ste kakve su reakcije dece bile, oni se zaista raduju tome. Učenje o ekologiji motiviše decu da sa malim promenama svakodnevnih navika mogu postići velike promene u očuvanju i zaštiti životne sredine. U osnovnoj školi Ivo Lola Ribar organizovana je radionica u saradnji sa predškolskom ustanovom Naša radost iz Aleksandrovca povodom Međunarodnog dana žena 8. marta. U radionici su učestvovali učenici 4. razreda osnovne škole i sve 4 predškolske grupe iz vrtića, što predstavlja još jedan vid saradnje između obrazovnih ustanova. Saradnje između vrtića, odnosno predškolske ustanove Naša radost i naša škola osnovna škola Ivo Lola Ribar. Sve 4 predškolske grupe su smeštene u naše 4 odeljenja 3. i 4. razreda i gde učenici iz predškolskih grupa u saradnji sa učenicima naših 3. i 4. razreda zajedno rade na izradi čestitki, odnosno nekih manjih predmeta koje će pokloniti mamama za 8. mart. Šta je cilj ovakve radionice i zašto je ona važna? Cilj radionice jeste u stvari druženje, upoznavanje i priprema predškolaca za ono što ih čeka od septembra meseca. I kao što smo videli, oni jako lepo reaguju. Tako je, deca su oduševljena i samim tim što su došli u novu sredinu, a i najviše iskreno zato što se druže sa drugarima sa kojima će biti tu od septembra, kao i sa učiteljicama koji će ih primiti.
Deca su putem kreativnih čestitki i raznih ukrasa iskazali veliku ljubav prema majci, poštovanje prema ženama i njihovo veliko zalaganje i brigu za bezbrižno detinjstvo i odrastanje. Kroz igru i rad deca su se lepo i zabavila i poželela svim mamama, bakama i svim ženama sveta srećan predstojeći praznik. Pravimo čestitke za mame. I te čestitke ćete pokloniti vašim mamama? Da. I kako vam sve ovo izgleda? Meni izgleda lepo. Se fino slažete? Da. Kakvi su drugari? Super. Je lepo sarađujete? Da. A kako, na koji način? Pa lepo, na primjer, ja je pitam hoćeš ovo da zalepiš, ona kaže može i tako radimo, na primjer. I šta će to danas da nastane od te vaše radionice? Pa mislim da će nešto lepo. Mi danas pravimo korpice sa cvećem da oni ponesu svojim mamama da daju za 8. mart. A to se radi uoči jednog velikog praznika, je li tako? Da, 8. marta. Želim da poželim srećan 8. mart svim mamama ovog sveta. U Aleksandrovačkom domu kulture Milosavuca Mirković odigrana je pozorišna predstava Crveni šešir, koju je po tekstu Rastka Papića režirao Dimitrije Šašić. U glavnim ulogama igrale su Nada Blam i Mina Lazarević, dok je muziku komponovao Aleksandar Miletić. Ova predstava je karakteristična po tome što sadrži veliki broj tragikomičnih scena iz svakodnevnog života, pitanja o ljubavi, mržnji, novcu i životnim situacijama. Mina Lazarević je oduševila svojom ulogom, dok je Nada Blam u svojoj ulozi profesorice glume pokupila brojne simpatije i nasmejala prisutne. Župska publika je uživala u predstavi, a ove proslavljene glumice sa scene ispratila aplauzom. Opština Aleksandrovac je po prvi put bila domaćin međuokružnog takmičenja u košarci. Takmičenje je održano u hali sportova. Učestvovale su 4 ekipe koje su se plasirale na ovo takmičenje. Tehnička škola Zaječar, gimnazija Stevan Sremac iz Niša, gimnazija Prokuplje i domaćin srednja škola Sveti Trifun sa domom učenika. Profesori fizičkog vaspitanja Nikola Miljković, Saša Marković i Slavoljub Živadinović, organizatori takmičenja, oduševljeni su plasmanom koji su naši učenici postigli. Prvo je bilo okružno takmičenje koje se održalo u Varvarinu i tu je naša ekipa, mada tesno, pobedila u finalu Kruševac i plasirali smo se po prvi put znači, na međuokrug. A znači stasala je generacija konačno, naravno to su sve deca koje igraju u klubu i naravno igraju za školsku ekipu i nastupaju i redovni su na toj školskoj sekciji. U konkurenciji od koliko škola je naša škola ostvarila ovaj uspeh? Prvo je bilo 4 ekipe na okružnom i sada je među okrug isto 4 ekipe. Znači pobednici okruga su sad trenutno igraju drugu polufinalnu utakmicu. Naša ekipa se plasirala u finali i sad treba da odigramo finalnu utakmicu za plasman na republičko takmičenje. Međuokružno takmičenje u košarci do sada se po tradiciji održavalo u Kruševcu. Miodrag Ivanović, koordinator Rasinskog okruga za školski sport, ističe da imamo veoma dobru ekipu koja je uspela da promeni tradiciju. Pobedivši na okružnom takmičenju gimnaziju iz Kruševca, učenici srednje škole Sveti Trifun sa domom učenika obezbedili su da Aleksandrovac postane domaćin međuokružnog takmičenja. Za razliku od prethodnih godina gde je Kruševac uglavnom dominirao, Trstenik ponekada, evo prve godine imamo tu čast i zadovoljstvo da Aleksandrovac pobedi na okružnom takmičenju i da predstavlja naš okrug na okružnom takmičenju, gde će da se plasira na školsku olimpijadu koja će se održati od 15. do 22. maja u Novom Sadu. Što to znači za učenike same, plasman na školsku olimpijadu? Pa kao što za svakog sportistu puno znači da ode na olimpijadu, tako i za učenike je najvažnije da budu te četvrte godine kad se održava olimpijada u svojoj školskoj ekipi koja je uspela da se plasira na državno prvenstvo, odnosno te godine na olimpijadu, tako da su dečaci Svetog Trifuna došli do te velike šanse da su po prvi put pobedili na svom okružnom takmičenju da odu i na školsku olimpijadu, a to nije bilo kakvo školsko državno prvenstvo, to je nešto što se pamti celog života. Vi ih pratite već više od 30 godina.
Pa nam recite o ovoj generaciji koja je sada stasala. Pa, sama činjenica da je Aleksandrovac pobedio Kruševac i Trstenik, da je pobedio Zaječar i da će sad protiv Prokuplja, koji je pobedio Niš, da igra finale, znači da je to jedna generacija veoma talentovana, a pored njih ja očekujem da će i rukometaši i rukometašice, kao i prethodnih godina iz Aleksandrovca, da se domognu olimpijadi. Ne samo što su obezbedili da domaćin bude naša opština, već su na svom terenu zablistali. U veoma jakoj konkurenciji uspeli su da obezbede učešće u finalu, a zatim i da savladaju u finalnoj utakmici ekipu gimnazije iz Prokuplja rezultatom 53-50. Pobednik međuokružnog takmičenja u košarci je ekipa srednje škole Sveti Trifun sa domom učenika. Sjajni učenici i sportisti obezbedili su plasman na školsku olimpijadu, koja će se od 7. do 15. maja održati u Novom Sadu. Sport. Fudbaleri Župe pobedili su na svom terenu Trstenik PPT sa 2-1 u osmini finala Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga. Bila je to generalna proba pred nastavak sezone u Srpskoj ligi Zona Zapad. Župljani su bili bolji tokom celog meča i pokazali da se nalaze u dobroj formi pred prvu takmičarsku utakmicu koja će se u subotu 7. marta odigrati u Poljni protiv Fudbalskog kluba Blagotin. Strelci za domaći tim bili su Smiljković i Lazarević. Podsetimo, Župa se posle prve polusezone nalazi na trećem mestu na tabeli sa 38 bodova, koliko ima i drugoplasirani fudbalski klub Paraćinskog jedinstva, tri manje od lidera na tabeli Radničkog iz Svilajnca. Pauza je završena i za rukometaše. U subotu 14. marta od 18 časova u hali sportova Župa nastavlja se rukometno prvenstvo prve lige Zona Zapad. Župi 54 u goste dolazi ekipa Karađorđa iz Topole. Čelnici kluba i igrači očekuju sigurnu pobjedu na startu prolećne polusezone. Podrška sa tribina svakako im mnogo znači. Zato, župski ljubitelji rukometa, dođite u subotu 14. marta da bodrite mladu ekipu Župe 54, da ostvare pobjedu i ispune svoj cilj zacrtan pre početka sezone. Plasman u viši rang takmičenja u Super B ligu. Poštovani gledaoci, pratili ste Župsku hroniku. Gledajte nas i sledeće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji.